Prošlo je više od 20 dana, ubice i pomagači još uvijek mirno šetaju ulicama Trebinja. Poruka je porodice ubijenog Marka Đerića sa današnjeg protestnog okupljanja. Hvala svim ovim ljudima što su došli da nam daju podršku, a nažalost na ovaj način moramo da tražimo pravdu za ovaj svirepi zločin. Nema šta drugo da vam kažem. U saopštenju preko razglasa rečeno je da policija i tužilaštvo nisu hitno i pravovremeno reagovali na ovaj zločin. Zar je moguće, poštovani građani, da po gradskim kuloarima kruže priče o izvršiocima i pomagačima ovog surovog krivičnog djela, a da se isti ti zločinci još uvijek nalaze na slobodi? Građani su u nevjerici da ovaj slučaj još uvijek nije razotkriven. Zapitajmo se svi, da li je ovo vladavina vlasti, zakon ili šta je ovo? Meni je ovo nepoznato. Izborna demokratija koja je na djelu je što se rezultira i smrću ovoga mladoga čovjeka na našim ulicama. Ubistvo Marka, ubijanje, bezbjednost svakog građanina Trebinja. Nadam se da će počinioci odgovarati, ako ne pred zakonom, onda pred Bogom. Iz okružnog tužilaštva u Trebinju kratka poruka. Tužilaštvo nastavlja da sprovodi intenzivnu istragu u ovome predmetu. Iznošenje bilo kakvih detalja ili rezultata do kojih se trenutno došlo bilo bi kontraproduktivno i samo bi štetilo interesima istrage. Đerić je ubijen iz zasjede 24. maja ove godine. Na njega je sa leđa pucano iz automatskog oružja. Od tada do danas je privedena jedna osoba koja se sumnjiči za ubistvo, ali u javnosti postoji sumnja da je bilo više ubica. Na protestnom skupu je poručeno, ako istraga uskoro ne bude okončana, građani će ponovo izaći na ulice.